Ovako, u septembru mjesecu 2016. godine je održan inicijalni odbor, sastanak inicijalnog odbora za pripremu školske olimpijade u Pirotu. Ja bih sad pročitao prema izveštaju da vas upoznam šta dokle se do sada stiglo sa pripremom za organizaciju školske olimpijade 2020. godine. Inicijalni sastanak za pripremu školske olimpijade održan je u septembru mjesecu 2016. godine. Sastanak koji je predsjedao Bojan Anđelović, pomoćnik gradonačelnika za van privredu. Na sastanku je inicijalni odbor informisan o načelnim aktivnostima koje treba sprovesti do datuma održavanja školske olimpijade, kako bi se stvorili adekvatni uslovi za nesmetano odvijanje olimpijade u smislu broja, vrste sportskih objekata, kao i o potrebnim rekvizitima za zadovoljenje samog takmičenja. Ovako, krajem prošle godine, početkom ove godine, komisija u sljedećem sastavu alternativno stavljen čaj u Nišu. U Kalikej, Žudo u Kalikej, van olimpijske igre, omladinski stadion Pirot,